U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Časni oci, poštovana gospodo hrišćanska, poštovani narode ovoga mesta, neka svima bude nazdravljena spasenje ova molitva koja nas je sabrala ovde, pored ovog nedovršenog hrama, a koji blagodaću Božijom polako dobija svoj puni sjaj. Ja vas pozdravljam u ime našega vladike Bačkoga, vladike Irineja, koji nažalost radi zdravstvenih razloga i drugih neodloživih obaveza nije mogao biti ovde sa nama. Ali znamo da su njegove molitve ovde sa nama i mi sa njim i da ta harmonija svakako gradi crkvu u punome smislu, kako je to danas posvedočeno i ovim svetim praznikom Svete Pedesetnice. Ovaj hram koji je pored nas, koji se gradi, jeste divno delo svih nas. Ali svakako ne sme samo biti hvala da se hvalimo pred licem ove zemlje i ovoga sveta, već da bude mesto gde ćemo se okupljati, gde ćemo činiti crkvu kao telo Hristovo i gde ćemo biti i ulaziti u tajnu našega spasenja. Zato se grade hramovi i zato je svako mesto blagosloveno kada izgrađuje hram Boži. A mi treba da dolazimo u hram Boži, treba da uznosimo svoje molitve, da se učimo svetome evanđelju, da se učimo poslušnosti i molitvi. I da to treba biti put hvale koji treba da izgrađuje i ovu zajednicu i ovo mesto i naš blagočestivi svetosavski rod. I zaista je velika radost što smo danas ovde, u ovome mestu, proslavili na prvom mestu Boga, a onda se pomolili da ovaj hram dobije svoj puni sjaj. Danas je rođendan crkve, Sveta Pedesetnica je rođendan crkve i verujemo duboko da ovaj hram ide ka tome, ka svome osvećenju, kada će biti i njegov rođendan, kada će blagodat Božija zasijati u punome sjaju u njemu. A mi treba da budemo udovi toga tela Hristovoga, te crkve koja će se izgraditi i koja će biti put života večnoga ovde na zemlji. Jer služiti crkvi Božjoj jeste služiti carstvu nebeskome i služiti večnim vrlinama, večnim tajnama koje nas uvode u život večni i osmišljavaju crkvu onako kako je to kroz vekove bilo i kako je kroz predanje i nama ostavljeno. Da je crkva telo Hristovo, a da smo mi udovi toga tela i da blagodaću Božijom činimo velika dela koja nas uvode u carstvo Bože i čine da budemo narod svetosavski i narod bogonosan. Ja se još jedan put radujem ovde što sam zajedno sa vama, što sam prisustvovao ovome činu osvećenja ovoga krsnog znamenja koji će krasiti ovu crkvu i krasiti ovo mesto i biti simbol spasenja rodu našem ovoga mesta i širom vaseljene. Stoga nek ste sretni i blagosloveni i nek je blagosloveno ovo vaše delo, da ga u radosti, kao što ste ga u radosti počeli, da ga u radosti završite i da blagoslov Boži bude na svima vama, na vašim domovima i na vašim najmilijima.